nego je uopšte ne volio. Spadaj se, pomoći novo ome nov grad. Ne znam ništa da čitam. Kako našli, ajde, sedi. Spadaj, pomoži mu. Nov omen, no kri, nov omen, no kri, no kri, nov omen, no kri, sajd, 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 ne znam da čitam. Prevaj s nama, kraj. Nov omen, no kraj. Pomozi, evo kaj. Nov omen, no kraj. Kako ovo, sajd? Sejd, sejd, na verde, puse, puse. Oh!
Vaskrso Bob Marley. Jebi ga, moglo i bolje, ali nije loše.